Adnan Gazibegović iz Kalesije ove godine od ozimih kultura posijao je pšenicu i ječam. Vremenske oscilacije u decembru i januaru, kaže, za sada nisu naškodile usjevima. Mišljenje je da bi veću štetu nanijele izrazito niske temperature bez snijega. Pribojava se da će se posljedice visokih temperatura u zimskom periodu tek odraziti u narednim mjesecima. Nije bilo nekih hladnoća ispod 10 stepeni u minusu, mada ove ozime kulture mogu se boriti do nekih minus 15, bez tu minus 10 do minus 15 bez snježnog pokrivača. Veće temperature u minusu bez snježnog pokrivača, znači nanijele bi sigurno gubitka i tako. Mada za sad stanje nije loše, ali kako se dalje odrasti, to ćemo da vidimo. I u Poljoprivrednom zavodu Tuzlanskog kantona ističu da nisu zabilježene velike štete zbog ovakvih vremenskih prilika. Slažu se da će posljedice se tek vidjeti, jer su zbog loših vremenskih uslova usjevi sada manje otporni na štetočine i bolesti. Zbog ovih prosječno visokih temperatura, znači negdje od decembru, evo i u januaru mjesecu, došlo je do prezimljavanja nekih štetočina, znači i njihove veće brojnosti, pa se znači može očekivati da u toku vegetacije bude veći napad ovih štetočina koje su karakteristične za ozime kulture. Naravno, to se odnosi i na bolesti. Kako bi izbjegli potencijalnu opasnost od štetočina i bolesti usjeva, u Poljoprivrednom zavodu apeluju na poljoprivrednike da što prije izvrše prihranu posijanih ozimnih kultura. Naglašavaju, to će značajno umanjiti posljedice visokih temperatura u zimskim danima na usjeve.